Seminar o temi planiranje i upravljanje lokalnim razvojem značajan je za odbornike Skupštine opštine Pale jer je to prilika da se odbornici bolje upoznaju sa ključnim aspektima donošenja i nadgledanja provođenja lokalnih razvojnih strategija i planova, ocijenila je Sanja Krunić u ime organizatora seminara Saveza opština i gradova Republike Srpske. Cilj ovog seminara jeste da odbornici preuzmu aktivniju, u stvari povećanje stepena zainteresovanosti, kako bi oni preuzeli aktivniju ulogu kada je u pitanju donošenje, nadgledanje, provođenje lokalnih razvojnih strategija i planova implementacije. Tako da će odbornici danas imati priliku, evo danas da se upoznaju sa nekim ključnim aspektima planiranja i upravljanja razvojem, imaće priliku da se upoznaju sa regulatornim okvirem. Ove godine je donesen i zakon o strateškom planiranju, tako da će imati priliku da se upoznaju s tim. Imaće također priliku da se upoznaju i sa ciljevima održivog razvoja i njihovom integracijom u te planske okvire. Predsjednik Skupštine opštine Pale Damjan Škipina zahvalio je Savezu opština i gradova Srpske za organizaciju edukacije za odbornike. Da podsjetim da je ovo drugi u nizu seminar kad je u pitanju novi skupštinski saziv. Mi smo jedan seminar imali negdje u martu mjesecu. Smatram da su ovakvi seminari vrlo bitni za odbornike, naročito kad uzmete u obzir da je 16 od 25 odbornika prvi put izabrano na tu funkciju, tako da njima svakako znači ovakav jedan način edukacije da upoznaju malo bolje, da shvate šta su to njihove obaveze i njihove dužnosti kako bi u narednom nekom periodu i njihov rad, a i rad opštinske uprave bio kontinuiraniji i svrsishodniji. Ja se nadam da ovo nećemo stati na ovome, da ćemo i u narednom periodu nastaviti sa sličnim edukacijama i sličnim seminarima i sa Savezom opština i gradova i nekim drugim organizacijama. Opet ponavljam, to vrlo znači odbornicima i želim i odbornicima naravno da se zahvalim na odzivu i na interesovanju za ove teme. Znamo da je radni dan, ali evo ipak većina odbornika je našla mogućnost da danas ovdje bude sa nama i da nešto u tom smislu nauči. Seminar za odbornike Skupštine opštine Pale organizovao je Savez opština i gradova Republike Srpske u okviru projekta Integrisani lokalni razvoj, koji predstavlja zajednički projekat vlade Švajcarske i razvojnog programa Ujedinjenih nacija.